Predsednik DNS-a Nenad Nešić apelovao je na delegate u Domu naroda Parlamentarne skupštine BiH da na sjednici 16. maja bez odlaganja usvoje zakone kojima se ukidaju akcize na naftu i naftne derivate i na 5% smanjuje PDV na osnovne životne namirnice, ističući da građani ne mogu izdržati novo poskupljenje goriva koje će dovesti do lančanog poskupljenja. Novo najavljeno poskupljenje goriva od 7 feninga, što je na rezervoar 4 marke, jednostavno je neizdrživo za većinu građana. Država mora reagovati, a delegati imati u vidu da je prosječna plata u BiH 1000 maraka, a ne 5000 koliko iznose delegatska primanja. Rast prihoda od indirektnih poreza u prva tri mjeseca ove godine iznosio je 406 miliona maraka, a kroz povećanje plata i penzija građanima je vraćena tek mrvica, upozorio je Nešić.